Sirena za vazdušnu opasnost u Kijevu, snažna eksplozija u Hersonu, iznad Krima obereno 9 američkih raketa, tvrdi Moskva. Poštovani gledalci, dobar dan, počinje nacionalni dnevnik. Sirene za vazdušnu opasnost oglasile su se u Kijevu i više regiona. Dve snažne eksplozije čule su se u Hersonu, objavio je gradonačelnik tog grada Ihor Terehov. Ukrajinska vojska saopštila je da je tokom noći oborila svih 37 ruskih dronova iznad zemlje, dok Rusko ministarstvo odbrane tvrdi da su njene snage uništile 9 američkih raketa iznad Krima, kao i 60 bespilotnih letelica nad ruskom teritorijom. Dom, bista! Rat u Ukrajini ušao je u 815. dan. Najžešće bitke i dalje se vode oko Harkova. Međutim, vazduhoplovstvo oružanih snaga Ukrajine objavilo je da su se sirene za vazdušnu opasnost oglasile u Kijevu i više drugih regiona. Tokom noći su u Harkovu odjekivale eksplozije, a ukrajinske snage su uništile svih 37 dronova koje je Rusija lansirala u više pravaca širom istočnog fronta. Dve snažne eksplozije čule su se i u Hersonu. Najmanje dve osobe su stradale, a dve su povređene u napadima ruskih snaga, koje su tokom jučerašnjeg dana napale čak 12 naselja u regionu Hersona. Predsednik Ukrajine Volodimir Zelenski umeđuvremenu je poručio da su ukrajinske snage odbile ruski juriš na Časov jar i uništile više od 20 jedinica oklopne tehnike neprijatelja. Ne zaboravimo i na druge pravce bitaka osim Harkova, Kramatorsk, Pokrovski i Južni pravci. Gde god je teško, naše snage daju dostojan otpor okupatoru. Posebno se zahvaljujem momcima koji su odbili ruski napad na Časov jar. Naši vojnici su uništili više od 20 jedinica oklopnih vozila okupatora. Bravo, momci. Sa druge strane, šest dronova srušilo se na teritoriju rafinerije nafte u Slavjansku, u južnom ruskom Krasnodarskom regionu, tokom noćnog ukrajinskog napada. Rafinerija je obustavila rad, a ruski zvaničnici tvrde da to nema veze sa ukrajinskim napadima. Međutim, Rusko ministarstvo odbrane prethodno je saopštilo da su ruske snage oborile 9 američkih projektila Atakams iznad Krima i najmanje 60 dronova iznad ruske suverene teritorije. Američki list New York Times ocenio je da je napad ruske vojske u pravcu Harkovske oblasti bio toliko brz i snažan da su slabe i malobrojne ukrajinske snage bile zatečene i nespremne da brane svoje položaje. List dodaje da je najveći problem Ukrajine nakon više od dve godine sukoba nedostatak ljudstva i iscrpljenost. A za to vreme u Ukrajini su na snagu stupile izmene zakona o mobilizaciji, prema kojima je predviđeno da mobilizaciji podležu građani starosti od 25 do 60 godina. Milan Tasić, Televizija Pink. Ukrajinci napadaju projektilima i dronovima ruske teritorije. Rusi gađaju u ciljeve širom Ukrajine. Rusi napreduju u Harkovskoj oblasti. Ukrajinci pokušavaju da ih zaustave. Moskva tu želi da stvori tampon zonu, ali nema planove za zauzimanje grada. Iz te oblasti, koja se graniči sa Rusijom, evakuisano je više od 10.000 ljudi. Zelenski očekuje i priprema se za širu rusku ofanzivu na severu i istoku. Lavrov kaže da režim u Kijevu treba da priznaje na realnost na terenu, a Zapad da prestane da žrtvuje Ukrajinu za svoje uzaludne ciljeve. Ukrajinske vlasti saopštile su da je u ruskom raketnom napadu na Harkovsku oblast poginulo 5 ljudi, a da je njih 15 ranjeno. Takođe, vojska te zemlje saopštava da je borila svih 37 ruskih dronova. Vazdušna opasnost je na snazi u Kijevu i više regiona. Sa druge strane, Rusko ministarstvo odbrane tvrdi da su njene snage borile 9 raketa Sjedinjenih američkih država iznad Krima, kao i 60 bespilotnih letelica nad ruskom teritorijom. Američki New York Times objavio je da je ruski napad u pravcu Hersona iznenadio malobrojne ukrajinske vojnike koji nisu bili spremni da se odbrane. Tamo je u napadima najmanje 2 ljudi stradalo i isto toliko je povređeno. Na kuhinji sjedila, pokušala. Sedela sam u kuhinji, jela i pila kafu. Kada sam čula eksploziju, ali nisam znala odakle dolazi. Staklo i sve drugo je letelo. Shvatila sam šta se dešava i onda se desila i druga eksplozija. Jako sam se uplašila. Nešto je padalo po nama dok smo ležali i gledali televiziju. Nogu su mi malo povredili geleri. Ruska vojska je kršeći zakone i običaj ratovanja bombardovala stambeni kvart centralnog okruga grada Harkova, Švečenkovski okrug, vazdušnom bombom. Možete vidjeti olupine naznačene rakete kao i razornu snagu ove rakete sa teritorije Belgorodske oblasti.
Ruske snage nastavile su da napreduju u dubinu ukrajinske odbrane i preuzele su kontrolu nad selom Starice u Harkovskoj oblasti, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Vladimir Putin kaže da Rusija nema nameru da zauzme Harkova, a vrhovni komandant oruženih snaga Ukrajine upozorava na predstojeće teške bitke na frontu u Harkovskoj oblasti. Rat u Ukrajini, a samim tim i odbrana pojedinih gradova, pripremani su od 2014. godine, kaže general u penziji Luka Kastratović, i dodaje da su Ukrajinci sada samo utvrdili linije odbrane oko Harkova. Ukrajinci imaju tri borbene linije. Prva linija 5 do 7 km minska polja, drugo zakloni tranšeje i treća linija obezbeđenja tih. To su uvidjene i odjeli su dvije godine ofanzivu, kontraofanzivu, od toga čak nisu ni započeli, nisu imali snaga, nisu mogli da počnu. Kastratović kaže da Ukrajina priprema liniju od 1200 km sa utvrđenjima za, kako oni kažu, aktivnu odbranu. Biljana Šahrimanjan-Obradović iz Centra za stratešku analizu smatra da je čudno što su Rusi odlučili da napadnu Harkov, jer je tu najjača linija ukrajinske odbrane i kaže da njih ne zanima okupacija grada, već da naprave tampon zonu ka granici. Neke određena sela koja su osvojene od strane Ruske federacije, Ukrajina je već objavila, vi možete na sajtu Ministarstva odbrane da vidite njihove izjave, da su oni rekli da je već unapred planirano da upravo ovih nekoliko sela uopšte ne brane tako intenzivno, zato što su tu nepovoljni položaj i da mogu da budu opkoljeni i okruženi od strane Ruske federacije ako se oni tu budu branili. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao je da su ruske snage napredovale 10 km u jednoj oblasti u Harkovskom regionu, ali se situacija prema njegovim rečima stabilizovala.